proučavamo poslanicu Galatima. Nalazimo se sada u 4. glavi. I danas, po milosti Božoj, želim da proučimo 10. i 11. stih. Pročitat ćemo ponovo od 8 do 11. 4. glava poslanice Galatima apostola Pavla. Kaže reč Božja: ali tada, ne znajući Boga, služi ste onima koji po sebi nisu bogovi. A sad, poznavši Boga i još poznati bivši od Boga, kako se vraćate opet na slabe i rđave stihije kojima opet iznova hoćete da služite? Gledate na dane i mesece i vremena i godine. Bojim se za vas da se ne budem uzalud trudio oko vas. Apostol Pavle je upravo završio odlomak gde je dokazao da smo mi sinovi i čeri Božje, jer nam je Bog darovao Svetoga Duha i njime nas je zapečatio. Prošli put Pavle, apostol, piše i podseća ih, kako što vidim u tekstu, ko su oni bili i u kakvom stanju ih je doveo Bog putem vere u Krista Isusa. Oni nisu, dok su bili paganci, pojma imali koji je pravi Bog. I zatim su došli u intimnu i ličnu zajednicu s pravim Bogom. Ovim Pavle njih podseća da su oni sada postali Božja deca. A sada ukorava da se vraćaju u stvari iz kojih je Gospod vernike koji su se obratili iz Jevreja spasio, a oni paganci bivši sad se vraćali u stvari u kojemu su Jevreji bili robovani. Te apostol Pavle ovde kaže da to nema stvarno nikakvog smisla. Kako se vraćate opet na slabe i rđave stihije kojima opet iznova hoćete da služite? Na ovo pitanje Galati nisu mogli odgovoriti, jer ovo je retorično pitanje koje ostavlja čoveka bez odgovora. Nema opravdanja zbog čega se oni vraćaju nazad. Ja moram da ukratko podsjetim sve nas da vidimo gde se mi sada trenutno nalazimo u proučavanju ove poslanice apostola Pavle. Pavle izražava veliko zaprepašćenje na Galate kad je čuo da se oni vraćaju na judaizam. Pa kaže u prvoj glavi 6. vrsta: čudim se da se tako odmah odvraćate na drugo evanđelje od onoga koji vas pozva blagodaću Hristovom. On nema reći kako da izrazi svoje zaprepaštenje i svoje čuđenje. Posle ovoga Pavle osjeća potrebu da odbrani svoje apostolstvo. I videli smo kako je on uspešno odbranio svoje apostolstvo, jer su ga napali da on nije apostol. Zatim Pavle osjeća potrebu da iznese svoj stav u vezi spasenja, i svoj stav u vezi spasenja on tako fenomenalno iznosi u samo jednom stihu, a to je druga glava 16. vrsta, gde kaže: pa doznavši da se čovjek neće opravdati delima zakona, nego samo verom Isusa Hrista. I mi verovasmo Hrista Isusa da se opravdamo verom Hristovom, a ne delima zakona, jer se delima zakona nikako telo neće opravdati. Ovo je u jednoj rečenici njegov stav, odnosno biblijski stav u vezi spasenja. Zatim, u stih 1. i 3. glave, on ih ukorava ponovo: ko vas je opčinio, o nerazumni Galati, da se ne pokoravate istini? Pavle zna da je to učinio Sotona. I zato ne smemo da zaboravimo da je to Sotona koji pokušava da nas zavede da pogrešimo teološki, da pogrešimo sa našim razmišljanjima u vezi božanskih istina. Žalosno je kada sretnemo ljude koji kažu da im je sve jedno šta veruju. Meni nije sve jedno šta verujem. Ako je vama sve jedno šta verujete, meni je jako žao za vas, ali
ljudi koji kažu nije bitno šta verujemo, bitno je da se mi slažemo. Ne, mi se možemo slagati samo ako znamo šta verujemo. Sotona vara i razara upravo crkvu na dva načina. Mi smo vidjeli prošli put, on razara crkvu na teološki način, donoseći zablude, lažne jeresi, a drugi način jeste kada vraća vernike na svetovan život življenja, odnosno na telesan život življenja. I zato Sotona pokušava da, kako Pavle kaže, da opčini, da mađoniše, da jednostavno uvali vernike na jedan ili drugi način da bi razorio crkvu. Zato Pavle objašnjava svrhu zakona u trećoj glavi, jer on je zaveo Galate da se vraćaju na judaizam pod zakon. I on počinje svoju raspravu sa svojim glavnim starozavetnim primjerom Abramom. On kaže da svi koji skreću sa puta vere padaju pod zakon, a koji su god pod zakon kaže da su pod kletvom. I on pravi razliku između obećanja koje je Bog dao Abramu i između zakona. Dokazuje da pravo kršćanstvo, pravo vjerovanje nema svoje korene u Mojsiju, nego ima svoje korene u Abramu. Zato glavni heroj od kojega uvek Pavle počinje svoju raspravu o opravdanju ili posvećenju, on nikada ne počinje od Mojsija, nego počinje uvek od Abrama, koji je živio 430 godina prije Mojsija. I zato sve čega se mi držimo kao verni, kao hrišćani, vezano je za obećanje koje je rečeno Abramu, a ne za zakon Mojsijev. U trećoj glavi 16. vrsta on iznosi kome je Bog dao obećanja. A Abramu i semenu njegovu rečeno više obećanja, ne veri semenima kao za mnoga, nego kao za jedno semenu tvojemu koje je Hristos. Ovdje leži, kaže apostol Pavle, cijela stvar. Mi, kaže Pavle, živimo kroz obećanje. Obećanje koje je Bog dao Abramu. A obećanja koja su rečena Abramu, obećana su Kristu. To je obećanje koje je Abramu Bog rekao zapečačeno i dovršeno, a ono je kompletno kad je to Bog već rekao Abramu. To se desilo 430 godina prije nego je dat zakon i ono je kompletno, ono je dovršeno i kad je zakon kasnije došao, niti je mogao da doda, niti je mogao da oduzme obećanju koje je Bog rekao Abramu. Sve je bilo dovršeno s obećanjem prije nego je zakon došao. I zato mi nismo pod zakonom. I Pavle objašnjava zatim njima zašto je Bog dao zakon. Mi smo to vidjeli 20 stvari koje Pavle iznosi zašto je Bog dao zakon, ako mi nismo pod zakonom. Ako živimo kroz obećanje, zašto je Bog dao zakon? Bog je dao zakon da obuzda greh. Zato su bile ogromne, oštre, žestoke kazne ako neko prekrši zakon. Bilo je kamenovanje, bilo je ubijanje i Bog je dao zakon da bi na neki način taj jevrejski narod obuzdao jer su bili skloni veoma velikom grešenju. Zatim Bog je dao zakon, kazali smo, da definiše greh i da pokaže čovjeku da ne može da postigne nikada Božju pravdu držanjem zapovesti. I svi koji imaju, koji nemaju Krista, Pavle dokazao, bit će suđeni zakonom. I svi koji nemaju Krista i koji nisu pod obećanjem, jesu pod prokletstvo zakona. Zatim Pavle kaže da smo mi kroz veru u Krista posiljeni. Mi znamo da smo posiljeni jer nam je Bog darovao duha posinačkoga, odnosno svetoga duha, i sa njim nas je zapečatio i sad smo njegova svojina i nasljednici smo. Pavle piše da su Galati ovo sve dobili na temelju zasluga Isusa Hrista koji je sebe Avramovo, i sada ti isti Galati koji su spašeni iz paganizma, lažni učitelji judaisti su ih odveli nazad u judaizam u kojem oni nikad ranije nisu bili, iz kojeg je Bog spasio Jevreje koji su spašeni i postali hrišćani kao što je bio i apostol Pavle. Braći i sestre,
Ne daj Bože da se ovako nešto dogodi nekome od nas, a nažalost događa se nekima od nas. To je posao Satone koji pokušava da nas vrati na jedan ili na drugi način. Ovo proučavanje ima za cilj, poslanice Galačanima ima za cilj da ojača nas duhovno u veri, ali također da nas učini sa osjećajnima prema onima koji padaju i koji greše. Pogledajte kako Pavle pristupa da reši ovaj problem u kome su upali verni koji su obraćeni hrišćani iz pokrajine Galatije. Pavle zna gde se oni vraćaju. Pavle zna da se oni vraćaju u nešto što opšte njima nije bilo ni poznato. Kaže ovako, gledate, kaže, na dane i mesece i vremena i godine. Bojim se za vas da se ne bude uzalud trudio oko vas. On prvo njih teši. Dokazuje Galatima da su oni primili evanđelje. On im kaže da su primili Svetoga Duha. I kaže, jer ste vi svi sinovi Boži verom Isusa Hriste. I opet, i budući da ste sinovi, posla Bog Duha Sina svojeg u srca vaša koji viče, oče. Prošli put smo videli gde kaže apostol Pavle, a sad poznavši Boga, još poznati bivši od Boga, on govori njima da su svi oni verom u Hrista Isusa uz pomoć Svetoga Duha došli u jednu intimnu zajednicu, rekli smo onu riječ poznati, ginosko, poznali su Boga na jedan intiman način što ranije nisu pojma imali. Pavle njima govori da je Bog njih izabrao još prije postanja sveta i oni su sad došli putem vere u Hrista u toj bliskoj zajednici. I sa čuđenjem sada posle ovoga Pavle njih pita, kako se opet vraćate? Ovo treba, braćo i sestre, da bude nama veliko upozorenje koji smo spašeni, koji kažemo da verujemo Isusa Hrista. Ovo je veliki znak upozorenja da nanovo rođeni vernici mogu da učine neke vrlo čudne i nerazumne stvari. Nanovo rođeni vernici mogu da učine neke čudne i nerazumne stvari. I ovo treba da nas drži sve u velikoj poniznosti. Zato Pavle u 6. glavi prva vrsta savjetuje verne ljude, braćo, ako upadne čovjek u kakav greh, vi duhovni ispravljajte takvoga duhom krotosti, čuvajući sebe da i ti ne budeš iskušan. Nemoj da kažemo, braćo i sestre, kada vidimo da neko padne od vernih, da ta osoba nije hrišćan. To je najgora stvar ako prvo to kažemo. On je pao i kaže odmah, on nikad nije bio veren. Mi ne znamo. Niko nije manje davao dokaza da je veran kao što su davali Galati. Ovom prilikom kad su pali odstupili od evanđelja. Njih je Satana prevario u njihovom razmišljanju, a ipak Pavle njih podseća ko su oni bili, šta je Bog od njih stvorio. Primili su Svetoga Duha, to Pavle zna, pa zato sa čuđenjem pita kako se vraćate opet na slabe i rđave stihije kojima opet iznova hoćete da služite. Znajući što je Bog od njih učinio, Pavle pita sa čuđenjem. Pavle zna da je to Satana učinio kod Galata. A Galati su sagrešili teološki, sagrešili su nauci, otišli su pod zakon. S druge strane vidimo da su Korinčani otišli u telesne grijehe, na jedan ili drugi način, i dan danas tako Satana radi. Neka i nama, braći i sestre, Bog bude milostiv, da budemo krotki prema onima koji su pali, a da budemo sami jaki, da mi ne padnemo i da budemo na straži, da se čuvamo i da se borimo protiv zabluda i telesnih greha. Pavle je sada zabrinut. Sada i Pavle, pošto je utešio, piše vrlo zabrinuto. Bojim se da se ne budem uzadu trudio kolo vas. On ih je utešio, a sada kao da preti, da će im oduzeti onu hvalu i potvrdu koju je malo prije kazao. Pavle njima kaže da oni sada upadaju u takvu užasnu klopku iz koje je Bog spasio i samoga apostola Pavla iz toga judaizma i druge jevreje koji su zverovali.
Galati se nisu vraćali u paganizam. Oni su bili paganci. Oni se nisu vraćali sad u isti paganizam, već su se vraćali u judaizam, koji ništa po Pavlovom razmišljanju i učenju nije bolji od paganizma. Ako neko smatra da se kroz to spasava. Galati nisu poznavali Boga, a sada idu u drugu skrajnost i hoće da budu judaisti, da budu jevreji. Gledate na dane, mesece, vremena i godine. Kakve veze, kaže Pavle, hoće da kaže sada jevrejima, ovim neznaborcima koji su spašeni, kakve veze vi neznaborci imate sa jevrejskim praznicima? Hoćete da svetkujete jevrejske praznike? Šta vi uopšte znate o drugoj knjizi Mojsijevoj, trećoj knjizi Mojsijevoj, koje želite sada da držite? Vi osjećate, pošto ste bili neznaborci, da vam je nešto uskraćeno, da vi niste imali privilegije koje su imali jevreji, pa pokušavate da to kompenzirate sada time što ćete se vratiti nazad i da postanete jevreji. Vi mislite da držite jevrejske praznike i obrezanje, da time ćete nešto dobiti. Ovo je sve nešto, kaže apostol Pavle. Vi time ništa ne dobijate, vi se vraćate jednostavno nazad. Bojim se za vas da se ne budem uzalo trudio okolo vas. Ovim vraćanjem na judaizam Galati poriču svoje spasenje. Oni to nisu mislili da poriču, svakako, oni to nisu mislili, jer su prevareni, ali oni su upravo to činili. Oni su poricali sve ono što je evanđelje za njih učinilo. Sad se vraćaju u ono iz čega je Gospod spasio jevreje koji su vjerovali. Došli su judaisti u galatskim crkvama i kazali im, vi trebate da držite Mojsijev zakon. Muškarci treba da se oprezuju, da drže ceo zakon. Kad je apostol Pavle čuo da su ovi podlegli ovakvim zabludama, Pavle je bio strašno zaprepašten. On im kaže da oni ulaze u nešto u vezi čega nemaju nikakvog pojma. I da Pavle želi da kaže da oni ništa ne gube time što nisu bili jevreji, nego su bili neznabošci. Pavle je bio jevrej od jevreja. Pavle je bio po zakonu farizej, po pravdi zakonskoj savršen bez mane. Pavle kaže Filipljanima 3, ja držim da su to sve trice, da su to sve smeće prema prevažnom poznanju Isusa Hrista. I zato Pavle želi njima da kaže, vi ništa ne dobijate ako idete u judaizam, jer ja sam bio u judaizam, pa sam vidio da su mi to trice, da su mi to smetje, da mi je to bila šteta. Vi gubite kad se vraćate, bolje da se vraćate u paganizam, jer ništa nije bolji pa judaizam od paganizma, apostol Pavle njima kaže. Bog želi da vas spasi takvi kakvi jeste, bez obzira vaša pozadina kakva je. Ovi paganci, obraćeni neznaborci, nisu sebe samo stavili pod moralni zakon da bi se spasili, nego su se stavili čak i pod ceremonijalni zakon. Zato Pavle njima kaže, gledate na dane i meseca i vremena i godine. E sada, sigurno se pitate, brate Simo, o čemu se sada ovde radi? Na čega apostol Pavle misli kada piše gledate na dane, mesece, vremena i godine? Evo ja upravo to želim da vam objasnim. Pavle ovde ima na umu svetkovanje jevrejskih praznika. Počev od sedmične subote pa do sedmičnih godina subotnih koje je zemlja trebala da odmara. Prvo Pavle kaže gledate na dane. O kom se danu ovde misli? Naravno, ovde se misli o suboti, o sedmičnoj suboti. Judaisti, subotari, su prevarili Galate da oni ne mogu biti spašeni ako ne svetkuju subotu. Dozvolite da
pročitam kako je to apostol Pavle napisao kad je pisao Kološanima, druga glava 16. i 17. vers. Da vas dakle niko ne osuđuje za jelo ili za piće, ili za kakav praznik, ili za mladine, ili za subote, koje je sve bilo senka od onoga što čaše da dođe, a telo je ili stvarnost je Hristos. Pavle želi da kaže da nas verne, sada koji smo spašeni od neznabožaca, niko nema pravo da osuđuje ako mi jedemo svinjsko ili ne jedemo svinjsko, ako pijemo kafu ili ne pijemo kafu, ako svetkujemo jevrejske praznike ili ne svetkujemo, odnosno ne svetkujemo, ako ne svetkujemo jevrejsku subotu. Kada Pavle piše za kakav praznik, on ovde misli na godišnje praznike. Kada kaže za mladine, on misli na mesečne praznike. Kada kaže za subote, on misli na sedmične subote. Jer, ako pitate nekog adventista, on kaže ovde se ne radi o sedmičnim subotama, nego o ceremonijalnim, onim drugim subotama. Međutim, Pavle je vrlo jasno, on počinje od subote, pa počinje od mesece, pa počinje vremena i počinje sa, završava sa godinama. Pavle ovde misli na sedmične subote. On misli na subotu koju je Bog dao u četvrtoj zapovesti dekaloga, dok u Galatima spominje od sedmične subote pa do godišnji. Gledate, kaže, na dane, mesece, vremena i godine. Oni nisu svetkovali ove praznike iz zahvalnosti Bogu, nego su morali da svetkuju zato što to zakon kaže. A ovi praznici spadaju u ceremonijalni zakon. To je deo zakona, ali ovi praznici spadaju u ceremonijalni zakon. Pavle im piše, ovo je sve samo sen od onoga što će doći, a stvarnost je Hristos, to je prevod čaše. Ceo ceremonijalni zakon je predstavljao delo Hristovo koji će da dođe. Kad dođe Hristos, ceremonijalni zakon totalno prestaje. I zato, od kad je Hristos došao, naša subota jeste Hristos. Jer on je kazao, hodite k meni svi koji ste umorni i natovareni i ja ću vas odmoriti. Naš odmor se nalazi ne u suboti, nego u Hristu Isusu, na koga je subota ciljala. Subota je bila, kaže Pavle u Kološanima 2.16, senka stvarnosti. Pravoga odmora kojega Hristos daje. Subota je bila slika. Slika nečega što treba da dođe. Naprimjer, ako žena ima muža ko ide u vojsku ili na rat, ona drži kod kuće njegovu sliku. I stalno gleda sliku, jer muž nije kod kuće. A kad se muž vrati, da li će ta žena da ga gleda u sliku sada? Nenormalno. Nenormalno je da gleda u sliku kad ima muža pored sebe. I nenormalno je da se vraćamo na slike starog zaveta kada imamo Hrista sada sa nama. Pavle kaže, to je bila senka, to je bila slika stvarnosti koja je trebala da dođe, a stvarnost je Hristos. I kad je došao Hristos, nama više senka nije potrebna. Još kaže apostol Pavle u Kološanima 2.14 da ovaj zakon prikovan na krstu i tu je kraj njemu. U Kološanima 2.14. Ako hoćete da poverite redosled ovih praznika koje Pavle ovde počinje od sedmične subote pa do godišnjih praznika, vi koji pravite beleške, ja želim da vam citiram nekoliko tekstova iz Starog Zaveta da vidite isti redosled koji se spominje u Starom Zavetu. To spominjem zbog toga što ćete imati ljude koji kažu da se ovde ne misli na sedmične subote, nego se misli na mesečne i godišnje subote koje su Jevreji praznovali, a ne na sedmične. Ja vas zato molim da uporedite isti redosled kako Pavle piše, tako se to spominje u Starom Zavetu. Evo nekoliko tekstova. Prva dnevnika 23, 30 do 31. Druga dnevnika 2.4. Druga dnevnika 8.13. Druga dnevnika 31.3. Nehemija 10.33. Jezekiil 45.17. Osije 2.11.
Samo slijepac, duhovni slijepac, ovaj redosled ne može da vidi ako sve ove stihove uporedi. Pavle kaže, gledate na dane, u svim ovim stihovima tako počinje dane, mesece, vremena i godine. E sada videli smo o čemu se radi o sedmičnoj suboti. Sada da pogledamo šta, o čemu se radi kad kaže mesece, vremena i godine. U Kološanima 2.16 pominje Pavle mladine. To se odnosi na praznike koji su se u Izraelu praznovali svakog novog meseca. Mesečeve menjene su. I zato u Isaiji Gospod poručuje Jevrejima, 1:14, na mladine vaše i na praznike vaše mrzi duša moja. To Bog kaže. Bog je mrzeo na njihove praznike zato što su oni te praznike zloupotrebili, oni su samo to stavili u centru, a srce i duša bila je i vera daleko od Boga. A što se tiče vremena, kad Pavle kaže vremena, prvo smo rekli subote, misli se na sedmične, mladine, misli se na mesece, a vremena, to su bili praznici koje su Jevreji svetkovali ne jedan dan, nego više dana, i zato se ovde kaže u množini vremena. To su praznici koji su trajali nekoliko dana. Među tim praznicima koji su trajali nekoliko dana, bio je praznik pasije. Praznik Pasija, ako se sjećate vi koji ste čitali Bibliju, počeo je prvi put, Jevreji su taj praznik, odnosno to nije bilo praznovanje, to je bio zapovest Gospodnja kad ih je spasio iz ropstva egipatskog. Onu noć kad je Bog spasio Jevreje iz ropstva egipatskog, gde su proveli 400 godina, kazao je da svaka jevrejska kuća uzme i zakolje jedno jagnje muško bez mane i da prolije krv i da tom krvlju namaže svaka jevrejska kuća do vratnike svojih vrata izvana. Gore sa strane. Ta krv je simbolizovala krst Hristov, jer gore sa strane, popučite liniju, imate krst, da se još u starom zavetu slika bila da se spasavamo preko krsta, preko Hrista, krvlju Gospoda Isusa Hrista, a onda su unutra jeli to jagnje, hranili se od njega, što je slika naše zajedništva sa Isusom Hristom, i na spomen samo su tako izbavljeni iz egipatskog ropstva, i svake godine sada Jevreji su trebali da praznuju jednom godišnji praznik Pasije. Paska znači u jevrejskom jeziku pasha, preskočiti, znači preskočiti, zaobići, što znači kada bude Bog došao da sudi svet, odnosno da sudi Egipat i da izbavi svoj narod, kaže, kada vidim krv, na koju kuću vidim krv, ja ću da prođem, ja ću da zaobiđem, a tamo gde ne vidim krv, ja ću da osudim. I tako će isto biti kada Isus Bog ponovo bude došao, tamo gde vidi svoju krv, tamo gde vidi one ljude, one žene koji su primili Krista i njegovu krv, on će suće njih da zaobiđe, a suće da kazni sve one koji nemaju, koji nisu pod krv Hristovu našli utočište. I na spomen toga izbavljenja Jevreji su svake godine trebali sada da praznuju praznik Paske, a praznik Paske je počeo da se praznuje skoro čitavu nedelju dana, priprema do četvrtka, pa četvrtak, petak, sve do subote su praznovali praznik Paske. Zato ovde kaže i vremena. Ovaj praznik se ispunio isto u Hristu, jer apostol Pavle piše u 1 Korinćanima 5.7, jer i Pascha naša zakla se za nas koje je Hristos. I kad je Hristos došao, mi više ne treba da svetkujemo Pasku. Judejci su učili Galate da i dalje treba da drže subotu, treba da drže Pasku. Pavle kaže da smo mi od tih praznika, od toga robovanja, sada oslobođeni u Hristu Isusu. Zatim, Jevreji su držali praznik pedesetnica, znate, to je praznik prvina, pa pedesetnice, to je onaj snop, znate, koji su donosili, sada ne spominjem redosled, to se odnosio na dan duhova, jer posle
smrti Gospoda Isusa, kad se broji 50 dana, tačno dolazi dan duhova. Tako da i taj praznik se ispunio kad je sišao Sveti Duh. Zatim postoje praznik trubni, postoji praznik senica, postoji praznik pomirenja i tako dalje. Svi ti praznici imaju ispunjenje svoje u Kristu Isusu. Ovi praznici više ne važe za kršćane. Oni ne važe iz jednostavno jednog razloga. Zato što su, ponovo podsjećam da budete sigurni na to, zato što su ovi praznici došli u Izrael 430 godina pošto je Bog dao i zapečatio svoje obećanje Abrahamu. Abram nije svetkovao niti subotu, niti jedan od ovih praznika. Abram je bio savršeno pravdan i savršeno spašen kroz evanđelje Isusa Hrista. Abram nije svetkovao jevrijske praznike, opravdanje vjerom u evanđelje Hristovo. I sve do izlaska Izraela iz Egipta niko nije ni znao da postoji subota. A neznaborci nisu imali subote, neznaborci su u to vrijeme delili dane na sretne i nesretne dane, ali nisu znali za subotu. Ako želite da proverite da li su neznaborci znali za subotu, želim da vam citiram knjigu Nehemije proroka 9. glava 13. i 14. vrsta. Kad je Bog prvi put obznanio subotu? Nehemija 9. 13. i 14. kaže Gospod: i sišao si na goru Sinajsku i govorio s njima zakon preko Mojsije sluge svojega. Vrlo jasno ovdje kaže Nehemija prorok da je Bog prvi put obznanio svoju subotu jevrejskom narodu preko Mojsija na Sinaju. Dakle, o suboti niko nije znao pre nego je Bog objavio u pustinji po izlasku jevreja iz ropstva. A subota je, ako hoćete da znate, bila znak zaveta, Mojsijevog zaveta, zaveta kojeg je Bog dao i učinio između Izraela i sebe, to je zakon Mojsijev. Subota je bio pečat ili znak toga zaveta. Zato Gospod kaže, subota je znak između mene i Izraela do vijeka. Druga Mojsijeva 31.16.17 i Ezekiel 20.12. Nigde u starom zavetu ne piše da su neznabožički narodi trebali da drže subotu. Naravno, piše da su trebali da drže subotu samo u slučaju ako su htjeli da postanu prozeliti, ako su postali jevreji, ako su to oni htjeli da postanu jevreji. Onda su trebali da svetkuju subotu jer su prihvatili sve jevrejske praznike, to piše Isaija 56.6.7. U suprotnom, neznaborci su bili spasavani na temelju vere, bez ikakvih držanja jevrejskih praznika. E sada, da vas podsjetim. Svi drugih 9 zapovesti, principi, ne zapovesti u smislu pisanog zakona, nego principi svih drugih 9 zapovesti postojali su prije nego je Bog dao pisani zakon na Sinaju. Tako da ne misli neko od vas da Bog, oni koji su spasavani prije davanja zakona nisu imali moralnosti i nisu imali etiku po kojoj su živjeli, to je pogrešno. Jer ja ću da vam citiram sad iz Starog Zaveta da pronađete sve principe svih drugih 9 zapovesti sem subote. Evo ovako, prva zapovest, prva Mojsijeva, 11. glava, 1 do 19, Rimljanima, prva glava, 20 do 26. To je prva zapovest. Druga zapovest, prva Mojsijeva, 31, 19, i 35, 2 do 4. Ovo su principi, ovo nisu zapovesti pisanog zakona. Treća zapovest, prva Mojsijeva 27, 1 do 41 i Jevrejima 12, 16. Četvrta zapovest o suboti, prvi put se spominje, druga Mojsijeva 16. glava 27, 28.
peta zapovest. Prva Mojsijeva, 9. glava, 20. do 27. Šesta zapovest. Prva Mojsijeva, 4. glava, 8. do 15. Sedma zapovest. Prva Mojsijeva, 34. 1. do 4. 39. 7. do 9. Kad je Josif kazao, kako mogu tako zlo, grdno zlo učiniti i Bogu zgriješiti. Dakle, Josif je znao za prekršaj sedme zapovesti, odnosno moralnosti i čistote. Zatim, osma zapovest, prva Mojsijeva 31, 29, 37, deveta zapovest, prva Mojsijeva 26, 6 do 11, 27, 1 do 45, i deseta zapovest, prva Mojsijeva 13, glava 10, 11. Dakle, vrlo jasno vidimo da svi principi moralnosti koji su odraz Božjega karaktera nalazimo u Starom Zavetu prije davanja pisanog zakona. Dakle, Abram je sve ove principe držao i poštovao verom. I Abram nije bio bezakonit. Iste principe, ako hoćete, čitajte moju knjigu Deset zapovesti, nalazimo u Novom Zavetu. Sve te devet zapovesti koje se ponavljali, one nisu sada deo Starog Zaveta, deo Zaveta Staroga, nego su u sklopu Evanđelja Hristovoga, i zato mi to poštujemo i mi nismo bez morala. Ako neko tako misli, jako se vara. Nema niti biblijskog, niti van biblijskog dokaza da je bilo ko od Adama pa do jevrejskog naroda ikada poštovao i znao za subotu, nego što je prvi put Bog objavio jevrejskom narodu. I sada na kraju da završimo našu poruku za ovo jutro, ja mogu o tome da vam govorimo o suboti i nedelji jako puno, ali to mi nije danas namera, jer ja želim ovaj tekst da obradimo. Sada se postavlja pitanje, a šta sa hrišćanskim praznicima? Gledate na dane i meseci, vremena i godine. Da li sada ovo znači da hrišćani ne bi smeli da imaju jednogodišnje, da se podsjećaju na Božić, na Uskrs, na duhove i tako dalje? Ili nedelji dan? Da li je to greh? Ne. Ima tri stepena kako mi to slavimo i respektujemo. Ja bih htio da iznesem ova tri stepena i dobro je da zapamtimo. Prvo, mi svetkujemo nedeljni dan, današnji dan, iz čiste zahvalnosti Bogu. Mi svetkujemo dane, deli, nedelji iz čiste zahvalnosti Gospodu za veliko spasenje koje imamo u Hristu Isusu. Ovo mi ne radimo zato što je to zakon zapovedio da se drži, jer zakon nama nije zapovedio da držimo nedelju. Nego mi to radimo sada kao sinovi, mi nismo robovi, jer koji su po zakonu, videli smo da su robovi, mi smo sinovi i kao sinovi mi poštujemo nedelju iz zahvalnosti. U Otkrivenju Jovanovom, prva glava, 10. vrsta, Jovan piše, bija u duhu u dan nedeljni. Čarnić prevodi dan nedelju, dan gospodnji. Zašto Jovan u Otkrivenju naziva nedelju dan gospodnji? Zato što je Gospod Isus u nedelju, rano ujutru, vaskrsno iz mrtvih. Učenici Hristovi su počeli da se skupljaju nedeljom posle vaskrsenja Gospoda Isusa Hrista na bogosluženja, da imaju večeru gospodnju, pričest, a više ne subotom. I to je bio najveći dokaz da se neki Jevrej obratio stvarno Hristu, kad je prestao da svetkuje subotu i kad je počeo da se skuplja sa vernima nedeljom na bogosluženje. To je bila radikalna promjena i to je bila stvarna promjena. Ali ako nađete u delima apostolskim da apostol Pavle ide subotom u sinagogu, što koriste subotari kao dokaz da se svetkuje subota, to je čisti sofizam, jer to je namjerno izvrtanje činjenica. Pavle nikad nije išao u sinagoge subotom da ima zajedništvo sa njima, nego je otišao da propoveda evanđelje ovima, znamo sam rekao adventistima, judaistima da propovede, jer oni nisu znali za Hrista, svetkovali su subotu.
I Pavle njima išao da propoveda da je Hristos ispunio zakon, da se sve to završilo sa Hristom i da treba se obrati Hristu. I vrlo je opasno, braći i sestre, ako mi pokušamo da prenosimo zakon o suboti na nedelju. To mi ne smijemo da radimo. Mi ne smijemo od nedelje da pravimo drugu subotu. Nama je to privilegija da nedeljom dolazimo do molitve i da posvetimo ovaj dan odmoru i duhovnom razmišljanju, više nego drugim danom. Ali zakon o suboti ne važi za nedelju. Ima hrišćana koji su od nedelje napravili subotu. A drugi zakon, to mi ne smijemo da uradimo, jer mi nismo robovi nego sinovi. Kažem da su mnogi počeli da svetkuju nedelju kao subotu, to je pogrešno, apsolutno pogrešno. I hoću još jednu stvar da vam kažem, ako niste znali, da niti jedan subotar ne svetkuje subotu, kako piše u zakonu. Kad bi svetkovali subotu kako piše u zakonu, danas ne bi bilo ni jednoga subotara, svi bi trebali biti kanani. Jer piše u Bibliji da niko ne sme subotom ni da naloži vatru u svojoj kući, ne sme da upari sijalicu jer centrala radi za njega, ne sme da uključi slavinu za vodu jer vodovodu neko tamo radi za njega, a Biblija kaže ni sluga, ni slušatelj, niko ne sme za tebe da radi u dan subota. Dakle, prema tome bi trebali svi biti kamenovani, jer je jednoga čovjeka kojega su našli da skuplja drva u subotu da naloži vatru, kamenovali su ga zbog prekršaja subote. Dakle, nema ni jednoga subotara koji svetkuje subotu po starom zavetu i zašto mi da vraćamo ljude da svetkuje subotu? Nama nedelja jeste dan bogosluženja gde se mi opominjemo vaskrsenje Gospoda našega Isusa Hrista i njegovog dovršenog dela na krstu Golgote. Biblija nas savetuje, upozorava u Jevrejima 10.26, kaže, ne ostavljajući skupštine svoje, kao što neki imaju običaj, nego jedan drugoga savjetujući i toliko većima koliko vidite da se približuje dan sudnji. I zato ja vas molim, nemoj nikada se ljutite na mene ako smatram da sam vaš propovednik, ako pitam gde ste bili prošli put, zašto niste mogli da dođete, ili nikad ne pitam iz zlih namera, nego pitam iz jednostavno pastirskih namera, jer se brinem za vaše duše, jer me ovaj tekst Biblije na to nagoni da savjetujemo jedan drugoga, da nastavljamo skupštine, nego što vidimo da se svet približava kraju, da još većima savjetujemo jedan drugoga, da se skupljamo ne iz zakona, ne iz moranja, nego upravo iz ljubavi prema našemu spasu koji je toliko mnogo za nas učinio. Nijedan dan u istoriji Bog nije toliko blagoslovio kao što blagoslovio nedeljni dan. Ako pitate zašto, ja ću da vam kažem, jer od vaskrsenja Gospoda Isusa Hrista, crkva Hristova slavi nedeljni dan u ime Gospoda Isusa, ne slavi dan, slavi Hrista u taj dan. Nikada u nijednom danu, svim danima zajedno, nije se toliko ljudi obratilo i rodilo u Carstvo Božjemu kao što se rodilo u nedeljni dan. Jer se u ovaj nedeljni dan danas na milione crkava u svetu propoveda Hristova evanđelje, ljudi se rađe u Hristovom Carstvu. Taj dan je s te strane, duhovne strane, Bog neverovatno blagoslovio i mi smo sretni što možemo da se skupljamo upravo ovaj nedeljni dan iz zahvalnosti, a ne iz zakona. Jer kad se nešto radi zakonja, onda se to radi iz moranja i zato što ja to trebam nešto da zaslužim. To je pogrešno, apsolutno pogrešno. Drugo, drugi stepen, zbog čega mi trebamo jedan dan u nedelji, jeste zato što nam je potreban i odmor. Ako mene pitate za današnji dan da li se odmaram, ja se fizički ne odmaram, ali duševno se odmaram. Vi znate da neki vernici nedeljom moraju da rade, ili su čuvari, ili su na poslu, to je sasvim opravdano. Međutim, u principu je potrebno u ovo današnje vreme
da u jedan dan u sedmici ostavite da se malo fizički odmorite. To je jako važan princip, je vrlo važan da za svakoga čoveka. Vrlo je dobro da nađe jedan dan u nedelji da se odmori. Mi ovim odmaranjem jedan dan u sedmici ništa ne zarađujemo pred Bogom. Ništa. Mi ne zarađujemo, a najmanje spasenje. Kogod svetkuje ili ne svetkuje, on ne gubi niti dobija s time spasenje. Ali dobija s druge strane. Ako čitate istoriju prve crkve, vi ćete vidjeti da u prvoj crkvi, kad je vladao Rim na svetu, bilo je u crkvi mnogo, mnogo obraćenih robova. Jer Rimljani su imali skoro više robova nego slobodnih ljudi. Ovi robovi koji su obraćeni u hrišćanstvo, nažalost, oni nisu imali dan od odmora. Oni su morali svaki dan da rade, ali bili su spašeni, apsolutno spašeni. Bez obzira da li se svetkovali. Samo što to nije dobro za njih. Dokazano je. To je nauka dokazala da je čoveku potreban jedan dan u nedelji da se odmori, jer ako se odmori, on će mnogo kvalitetnije da uradi poslove onih sljedećih šest dana kad bude radio, ako se fizički, psihički odmori i posveti jedan dan. Zato je Bog u četvrtoj zapovesti ovako kazao, kad je Bog dao taj princip, važi danas, i princip četvrte zapovesti mi poštujemo. Princip nije zakon. Princip je nešto što je potrebno, a princip vidjet ćete kako Gospod kaže, čak ovdje Gospod ne spominje subotu uopšte. Sećaj se dana od odmora da ga svetkuješ, šest dana radi i svršuj sve poslove svoje. On je rekao šest dana radi i svršuj sve poslove svoje. Šest dana nemoj da venčaš, nego radi. Ima ljudi koji šest dana venčaju, ništa ne radi. Šest dana radi, svršavaj sve poslove svoje, a sedmi dan odmor Gospodu Bogu tvojemu, tada nemoj raditi ni jednoga posla, ni ti, ni sin tvoj, ni kći tvoja, ni sluga tvoj, ni sluškinja tvoja, ni žilinče tvoje, ni stranac koji je među vratima tvojima. Jer je za šest dana stvorio Gospod nebo i zemlju i more, i što je god u njima, a u sedmi dan počinu, zato je blagoslovio Gospod dan od odmora i posvetio ga. Princip, dakle, u šest dana, jedan dan, treba da se čovjek odmara. To je za njega jako dobro fizički, kao što je dobro da svaki dan jednu noć spavamo. Ako spavamo, mi s time nećemo da dobijemo život večni, a ako ne spavamo, nego smo negde stražari, mi ga nećemo izgubiti, sigurno. Ali je vrlo korisno da spavamo, zato je vrlo korisno da radimo i vrlo korisno da se odmorimo jedan dan u sedmici. I od toga ne treba praviti zakon, od toga ne treba praviti bum, bauk, nego jednostavno ko može, kad može, potrebno je da jedan dan u sedam ima odmora. Taj dan u sedam među civilizovanim svijetom ostala je nedelja od dana Vaskrsenja. On se zove nedelja, to je slavenska reč što znači ne delati. Nedelja dolazi od riječi nedelati. Vi ćete čuti da subotari kaže ne, to je dan sunca, jer u engleskom jeziku kaže Sunday, dan sunca. Među pagancima jeste, ali subota je dan Saturna, jer taj je Saturni dan Saturna. Tako da ako mi svetkujemo dan sunca, oni svetkuju dan Saturna. Međutim, to nema nikakve veze. To nikakve veze što znači kod paganaca, kod nas mi jasno znamo da je to nedelja. Rusi kaže dan Voskrsenja, još bolje. Jer Hristos je vaskrsnuo taj dan. I mi ne svetkujemo sada nedelju zato što to piše u zakonu, nego zato što nam je primjer pokazao Gospod Isus, apostoli i prva crkva. Mi sredimo primjer Gospoda apostola. Za nas je važno što kaže Hristos, što kaže apostoli, što je prva crkva. Da, to je za nas važno. Drugi praznici, ako me pitate, trebamo li da praznujemo
da se opominjemo Božića, Uskrsa, duhova i tako dalje, mi nismo pod zakonom da svetkujemo Božić, da svetkujemo Uskrs. Ima ljudi koji se tvrdo drže subote, a grčevito se bore protiv slavljenja Božića, Uskrsa ili duhova. To je normalno, jer oni se vraćaju na stari zakon i po starom zavetu oni pokušavaju te stvari da... Oni potpuno opovrgavaju novi zavet. Neki kažu da je to katolička tradicija ako mi svetkujemo Božić, Uskrs i druge hrišćanske praznike. Međutim, to uopšte nije istina. Mi se jednostavno radujemo rođenju Gospoda Isusa Hrista i želimo da se opomenemo tog dana, slavnoga dana kad je Boži Sin došao na svet i rodio se za spasenje sveta i kad je umro, odnosno vaskrsno na da u nedelju dan i slavimo vaskrsenje Gospoda Isusa Hrista. I to ne radimo iz zakona, ne radimo zato što smo vezani, zato što nam je to naređeno, zato što moramo. Ako radimo to što moramo, bolje da ga ne praznujemo. Nego to radimo zato što ljubimo Gospoda našeg Isusa Hrista i što želimo da se opominjemo šta se desilo toga dana. Za mene, lično, svaki Uskrs, Božić i duhovi zahteva da iznova govorim na tu temu. Iako je meni ta tema poznata, ali meni je to zadovoljstvo da to radim, da obavestim, da informišem ljude koji slave ne znaju zbog čega slave. Zato ja to radim. I zato radim i propovedam besplatno da ljudi informišem, ne zato što moram. To su divne prilike da se evangelizira. U nekim zemljama se čak daju slobodni dani od velikog četvrtka do nedelje, znate, i čak 2-3 dana Uskrsa. Tako da ljudi počnu da propovedaju u velike četvrta što se desilo, veliki petak što se desilo. To je zaista veličanstvena stvar, mi moramo se na te stvari pominjati i to nije greh. Greh je ako mi to radimo što moramo. Ali ako mi to i ako radimo nešto da bismo s time zaslužili pred Bogom, ne. Mi ako to radimo zato što smo zahvalni Bogu za spasenje, onda nam to Bog prima. Za jednu duhovnu službu, a ne zato da bismo nešto s time zaradili, nego zato što smo dobili, mi sad Bogu zahvaljujemo, opominjemo se. Ja mislim da vi razumijete tu razliku. Hvala Bogu. I na kraju par reći u vezi Pavlove brige. Gledate na dane, mjesece, vremena i godine, bojim se za vas da se ne bude uzalo trudi oko vas. On se brine na dva načina, objektivno i subjektivno. Bojim se za vas, on kaže njima. On se boji da su oni odbacili evanđelje. Odbacili evanđelje čim se vraćaju na zakon, čim se vraćaju na evrejske praznike. On se brine za njih, za stanje njihove duše. Kaže zatim i subjektivno, bojim se da se ne budem uzalud trudio oko vas. On se boji da mu slučajno vreme koje provodi okolo njih, da im propoveda, da ne bude to vreme provedeno uzalud. Gde je god apostol Pavle putovao, on je propovedao evanđelje radosne vesti Gospoda Isusa Hrista. Pavle je propovedao evanđelje sa velikim trudom. Pavle je često puta propovedajući evanđelje završio u zatvoru. Pavla su čak zbog propovedanja evanđelja i kamenovali. On kaže, mnogo puta sam bio u gladi, u golotinji, u zimi, u poštu, u strahu, na moru, među rodbinom, među lupežima. Pavle se veoma trudio da odnese radosnu vest evanđelja onima koji nisu čuli. Ali u isto vrijeme, tamo gde je ostavio crkvu, gde se rodila crkva, Pavle dok je propovedao drugima, novima, on je seo tamo gde se našao i čuo je za probleme, on je počeo da piše poslanice, starao se za one crkve koje su rođene preko njegovog propovedanja. I zato Pavle sada piše Galatima, piše iz drugog mesta, on to piše iz Grčke, piše Galatima i kaže, bojim se da se ne budem uzalud trudio okolo vas, jer on piše strašno puno ovde, u detalje piše
kako i na koji način su oni spašeni, kako mi nismo pod zakonom. Zato se bojao, pa se je čuo da su upali judaizam, koji je mogao da završi pogubno za Galate. Jer judaizam, kaže Pavle, ništa nije bolje od paganizma. Pavle ne žali svoj trud, nego kaže, ja se bojim da moj trud ne bude uzaludan. Zato se Pavle boji. Bog nije dao zakon da ljudi kroz njega se spasu. Bog je dao zakon da ljudi vide potrebu za spasenjem, za Hristo. Ali grešnici su zloupotrebili zakon, dobri sveti zakon, da kroz njega pokušaju zaraditi nebo. Ako bi tako bilo, onda Hristos nije trebao da dođe. Oni su mogli svetkovati subotni praznik i bez Hrista. To su Jevreji imali prije Hrista. Ako je neko mogao kroz to da bude spašen, zbog čega je onda Hristos trebao da dođe da umre na krstu Golgote? Stavljati zakon posle Golgote, to sam rekao i ponovo ponavljam. Stavljati zakon vernim ljudima posle Golgote i vere, jeste rušiti Golgotu i veru i ponovo zapinjati i rušiti Sina Božja. Pavle se boji, ali se ipak nada da Galati neće otići tako daleko. On kaže u sadašnjem vremenu, kako se vraćate opet, sada se vraćate. Oni nisu još potpuno otišli, zato i Pavle upozorava. Kaže, uzalud svetkujete praznike subote. Spasenje se ne dobija kroz te stvari. Te stvari su bili slika nečega drugoga. U Kološanima 2.6. Pavle kaže, koje je sve bilo samo seno onoga što će doći, a stvarnost je Hristos. Galati su se vratili od stvarnosti na senke. A vrednost senki, kaže Pavle, zastarjela je, pripada prošlosti. Zašto se vraćate na stare i prošle stvari koje su izvršile svoje namere? Kada imam Hrista, ja imam sve. Božja riječ jasno kaže u Rimljanima 10.4. Jer je Hristos svršetak zakona, koji ga god veruje, opravdan je. Znak staroga zaveta jeste subota, znak novoga zaveta jeste Sveti Duh. Ako li vas Duh vodi, u Galatima 5.18 Pavle kaže, niste pod zakonom. Ako li vas Duh vodi, niste pod zakonom. Mi smo ljudi i žene novoga zaveta, a ne staroga zaveta. Zato Pavle piše u Jevrejima 8.13. A kad veri nov zavet, prvi učili stari, a što je staro i ostarilo, blizu je kraja. To je pisano 69. godine. 70. godine je došao Tito imperator, srušio je čitav jevrejski sistem i to je došlo kraju. U stvari, došlo je kraju kad je Hristos umro na krstu Golgote, ali kod Jevreja to prestalo kad je srušen Jerusalim. Dakle, novi zavet mnogo više prevazilazi stari zavet. On ima mnogo veću slavu od starog zaveta. Ove istine čovjek nikad ne može da shvati ako ne primi Hrista kao svoga spasa. Zato u drugoj Korinčanima Pavle piše, Korinčanima u vezi zakona i evanđelja, u vezi starog i novog zakona, ove riječi, 3. glava 15-17, nego do danas, kad se čita Mojsije, pokrivalo na licu njihovo stoje. Da li znate zašto Jevreji nose kape kad idu bogomoljenje? Zato što im još danas to je pokrivalo na glavi, na očima. To je slika tog pokrivala, ne razumiju, kad čitaju svetopismo Staroga Zaveta, da je to prestalo u Hristu. I simbol tog pokrivala nesvesno drži na svojoj glavi. Zato mi ne nosimo kape kad idemo u crkvu, zato što shvatamo da je Gospod nama makao to pokrivalo. Nego do danas, kad se čita Mojsije, pokrivalo na srcu njihovom stoji. A kad se obrate ka Gospodu, uzeće se pokrivalo. A Gospod je duh, a gde je duh, onđe je sloboda. I zato Pavle završava u 5. glavi 1. stih. Stojite dakle u slobodi koju vas Hristos oslobodi i ne dajte se opet u jaram ropstva uhvatiti.
Neka Bog bude milosti svima nama, da ovo vidimo i da cijenimo spasenje, da budemo slobodni i da se radujemo kao sinovi kćeri, ne vezani za zakon, nego zahvalni Bogu za Krista, za evanđelje, za novi zavjet kojeg nam je Gospod ostavio. Njemu neka je hvala i slava za sve. Amen.